Sinoć se u Vili Parova održalo još jedno izbacivanje, a najmanju podršku publike na kraju imao je Igor Mičić. Mnogi učesnici su plakali dok su se opraštali od njega, ali se onda oglasio Merlin koji je odlučio da ovaj učesnik ipak ostane u Parovima. Produkcija ovog puta riješila da sačuva učesnika, a mnogi su skakali od sreće. Međutim, to nije bilo jedino iznenađenje sinoć. U Vili Parova nastao je potpuni haos zbog vanrednog ubacivanja, učesnici su potpuno odlijepili kada su na vratima ugledali bivšeg reality igrača Ivana Gavrilovića, pa su svi pohrlili da se izgrli sa njim. Pored njega u vilu vratila se izbačena učesnica Dragana Mirković, koju su se najviše obradovale Neida Gađo i Neila. Da li ćemo imati priliku da vidimo još nekoliko otpisanih takmičara koji će se vratiti u ovu sezonu, ostaje nam naravno da ispratimo, ali kako izgleda novu godinu, produkcija je započela sa mnogim iznenađenjima.